Izraelske odbrambene snage, IDF, su već odlučile kako će odgovoriti na iranski napad, ali još uvek odlučuju o vremenu, javio je Jerusalem Post, pozivajući se na izvore, vojska je odlučila kako će uzvratiti Iranu i njegovim saveznicima, ali još nije odlučila o tajmingu. Pošto je tajming i dalje podložan promjeni, i zbog svih potrebnih složenih priprema, trenutna odluka može da se promeni. Prenosi izdanje također navode da vojska možda lažira odlaganje operacije kako bi Iran i njegove zvaničnike naterali da smanje oprez, međutim, Jerusalem Post piše da se veliki napad najverovatnije neće dogoditi u narednim danima i da bi čak mogao da bude odložen na duže. Spekulisane opcije za napad se kreću od najgoreg scenarija udaranje iranskih nuklearnih objekata, srednjeg udar bespilotnih letelica ili balističkih raketa na objekte koji su direktno uključeni u iranski napad do ograničenih. Opcija ubistvo određenih pojedinaca ili kažnjavanje zvaničnika iranske vojske u inostranstvu. Ili mešavina nekog od gore navedenih sa velikim sajber napadom.